U Srbiji jutro sveže, po kotlinama i dolinama na jugu i jugozapadu zemlje ponegde magla. Tokom dana pretežno sunčano, jedino će u južnim predelima biti malo i umereno oblačno. Duvaće slab i umeren, sredinom dana povremeno jak istočni vetar. Jutarnja temperatura od 10 do 16, a najviša dnevna od 24 stepena do 27 stepeni.